Deci că strani știi, din anii ăștia semnul sketch doctorul e mi preurepiu în stavă. A sam, sam se radi, taj se sketch idu skoro 4 decenije. A šta misliš, ko je taj sketch igrao s tobom, haman 4 decenije? Ja, dragi kolega. Nazove me kolega, znaš da mazinka ne zoveš kolega. Kolega nije prosta riječ. Ma jeste prosta kada ti prosto izgovaraš kolega. Izvinite vaše visočanstvo. Kari, daj, molim te da namjestimo stvari za skeč. Evo, ti namjesti, ti znaš namjesti. Hajde, dođi sad za to borstvo. Sad za to borstvo. Evo. Kako ti mjera ličeš kad ja dođem na red? Dobre, evo me, evo me.